Dobro veče. Gledate panoramu regije. U naseobini Lišnjak od Prnjavora svečano je otvorena obnovljena osnovna škola Meša Selimović u kojoj je uloženo 166.000 maraka. Otvaranju je prisustvovala predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović, ministar prosvjete i kulture Natalija Trivić, ministar za evropske integracije i međunarodnu saradnju Srpske Zlatan Klokić i rukovodstvo opštine Prnjavor. Znanje je nešto najveće što čovjek čovjeku može dati i što mu ne može niko uzeti, a to je upravo rekonstrukcija osnovne škole Meša Selimović u naseobini Lišnja pružila našoj djeci i budućim generacijama. Projekat je ovo u koji je uloženo mnogo novca, truda i volje. Ceremoniji svečanog otvaranja u holu ove škole, koja je počela intoniranjem himne Republike Srpske, prisustvovala je predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović. Ja se sjećam kako je ova škola izgledala, bila stari dotrajali objekat, danas je to moderna škola, lijepa, dakle sa novom fasadom, novom stolarijom, sa novim centralnim grijanjem. Prema tome stvoreni su svi uslovi i pretpostavke za odvijanje normalnog nastavnog procesa, naravno moja zahvalnost roditeljima, učenicima, posebno prosvjetnim radnicima koji su evo izdržali mnogo godina radeći u neuslovnoj školi, danas imaju priliku da izvode nastavni proces u mnogo boljim uslovima i njihova predanost nije nikad bila upitna, dakle i opredjeljenost da rade zajedno sa i vladom Republike Srpske i opštinom i da delegiraju određene probleme kako bismo svi zajedno i poboljšali nastavni proces, ali stvorili bolje uslove za rad. Aktivizam lokalne zajednice je doveo do toga da smo bili u stanju da u Prnjavoru ili na teritoriju opštine Prnjavor implementiramo nekoliko važnih projekata. Ovo je slika mnogo boljeg stanja u prosvjeti u odnosu na ono koje je bilo prije nekoliko godina, ocijenila je ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Natalija Trivić. Ona je istakla da će vlada Republike Srpske u ovoj godini izdvojiti 1.800.000 konvertibilnih maraka za kapitalne investicije u infrastrukturu objekata osnovnih i srednjih škola. Ono što će vlada Republike Srpske u narednom periodu raditi u ovoj godini jeste nastavak ulaganja u infrastrukturu objekata škola, s tim da ćemo uraditi dodatne analize kako je stanje na terenu po pitanju područnih i seoskih škola, kako bismo jednako pravo svoj djeci obezbijedili uslove za kvalitetno školovanje, kako bi naravno oni nesmetano pohađali nastavu. Ministarstvo za evropske integracije i međunarodnu saradnju Republike Srpske ujedno je doniralo 25.000 konvertibilnih maraka za zamjenu školskog i kancelarijskog namještaja. Želim istaći znači, da mi je bilo zadovoljstvo da sam bio dio tima koji je donosio odluke da podrži ovaj projekat renoviranje osnovne škole Meša Selimović i zahvalnost vladi Srbije koja je izdvojila ta sredstva, a također da i što sam bio dio tima i na čelu ministarstva što smo izdvojili sredstva za opremanje ove škole. Načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš čestitao je kolektivu škole i rekao da je obnova ove škole usmjerena da djeca koja pohađaju školu imaju iste uslove kao i u gradu. Vlada Srbije i Republike Srpske podržale su ovaj projekat sa oko 100.000 maraka, dok je opština Prnjavor uložila više od 68.000 maraka. Sanirano je prije svega izgrađeno centralno grijanje, zatim stolarija je zamijenjena i izolacija, odnosno fasada je urađena. Ono što je posebno važno jeste ako uporedimo na koji način je ovaj objekat izgledao prije nepunih godinu dana, kako danas izgleda, sigurno značajno govori da su ovdje uslovi unaprijeđeni. Direktor škole Milan Vranić prije svega izrazivši riječi hvale vladama Srbije i Srpske rekao je kako je ovaj projekat u stvari prva ozbiljna rekonstrukcija ove obrazovne ustanove nakon 1974. godine. Od tada do 2000. godine nije bilo krupnih ulaganja osim promjene krova, a onda ove godine, to jest 2018. godine, urađena su tri velika projekta, znači promijenjena stolarija, uvedeno grijanje i demit fasada je urađena na školi. U okviru programa otvaranja novoobnovljene škole priređen je i kulturni program koji su izveli učenici ove škole. Sveti Sava, školska slava, ove godine obilježen je na poseban način ispunjavanjem dugogodišnjeg sna učenika i kadra osnovne škole Meša Selimović. Kolo srpskih sestara i ove godine bilo je organizator 26. humanitarne svetosavske zabave, na kojoj je prikupljeno ukupno 6.881 marka za pomoć socijalno ugroženim porodicama Trivičević iz Babanovaca i Rakić iz Paramija. Uskliknimo s ljubavlju, sveti
Jupiterskoj glavi. Tamo venci, tamo slava, gde naš srpski pastir spava. Pojte mu, Srbi, pesmu i utrojte. Pojte mu, Srbi, pesmu i utrojte. Tradicionalna 26. Svetosavska zabava i ove godine imala je humanitarni karakter. Okupili su se dugogodišnji donatori, gosti da svojim prilozima pomognu socijalno ugrožene porodice na teritoriji opštine Prnjavor. Zabava je započeta intoniranjem himne Svetom Savi, koju su izveli učenici javne ustanove muzičke škole Konstantin Babić, potom molitvom sveštenstva Srpske pravoslavne crkve prije večere, a zatim i obraćanjima. Braće moje sestre, pomaže Bog. Dobrodošli da zajedno večeras, evo oči sutrašnjeg velikog praznika Svetoga Save, po 26. put se družimo na ovoj svetosavskoj zabavi. Ova godina je posebno značajna za našu crkvu, jer je jubilarna, proslavljamo jedan veliki jubilej, 800 godina autokefalnosti naše Srpske pravoslavne crkve. Naravno, zasluge što, evo, imamo autokefalnu crkvu kroz ovih 8 vijekova, svakako pripadaju Svetome Savi. Ne samo za to, nego sve ono što je on učinio i činio za naš narod i ostavio nam obavezu da kao djeca svetosavska, naravno, nastavimo tim putem. Mi smo sinoć imali Svetosavsku akademiju i na jedan način, evo, kroz akademiju prikazali šta je to sve Sveti Sava činio za nas. Večeras imamo ovo druženje koje je humanitarnog karaktera, a sutra opet praznik Svetoga Save, svetim liturgijama, naše škole kako osnovne, srednje, proslavit će ga kako su to činili ranije godina. Sve to upravo govori o tome koliko je značaj Svetoga Save, koliko on slavljen, evo, kroz vijekove u našem narodu. Daj Bože da to tako bude i u buduća vremena, da nam on bude vodilja, a da evo po uzoru na njega i mi kao djeca svetosavska ugledamo se. Živjeli, želim vam svako dobro, prijatno veče i lijepo druženje. Poštovano sveštenstvo, poštovane članice Kola srpskih sestara, dragi privrednici, dame i gospodo, evo želim u ime opštine, svoje lično ime, da vas sve zajedno pozdravim i da Kolo srpskih sestara čestitam 26. sigurno uspješnu organizaciju ovog Svetosavskog vala i Svetosavskog druženja. Moram prije svega da im se od srca zahvalim, jer zaista 26 godina nije mala stvar da se održi jedna ovako važna aktivnost, vrijedna pažnje, ali zaista hvala svima vama koji svake godine učestvujete, pomažete, a posebno onima koji znam da ima takvi da 26. put već ovdje se nalaze u ovoj sali. Ono što sam uvjeren jeste da će sredstva koja na večerašnjoj zabavi budu prikupljena, kao i svih prethodnih 25 godina, biti usmjerena zaista onima kojima su najpotrebnija, jer članice Kola srpskih sestara su uvijek svoj posao radile na pravi, odgovoran i human način. Želim vam svima večeras dobru zabavu, dobro druženje, članicama Kola srpskih sestara, prije svega predsjednici Rapić, da što prije pozdravi, a vama svima puno zdravlja, sreće, uspjeha na privatnom planu, a kažem još jednom na ovom planu rada u Kolu srpskih sestara, zaista samo nastavite ovako kako je to i do sada bilo. Po tradiciji Svetosavska zabava i ove godine otvorena je prvim plesom načelnika opštine i članice domaćina organizatora Kola srpskih sestara Prnjavor. Nad zabave po tradiciji bila je podjela i darivanje krofne sa dukatom sa likom Svetog Save. Donator dukata ove godine je firma GoPak, a krofni pekara Cvijeta.
šalje blagoslov sveti. Inače, 26 godina unazad sav prihod koji se prikupi darivanjem krofne na Svetosavskoj zabavi ide kao pomoć socijalno ugroženim porodicama na teritoriji opštine Prnjavor. Ove godine prikupljena sredstva biće uručena kao pomoć socijalno ugroženim porodicama Trivičević iz Babanovaca i Rakić iz Paramija. Tročlana porodica Trivičević živi u neuslovnoj kući u kojoj je opremljeno samo prizemlje, krov prokišnjava, najveći problem predstavlja nedostatak kupatila. U ovoj porodici jedno lice je maloljetno, roditelji imaju zdravstvenih problema, a žive od skromnih primanja i dnevnica, pa je kolo odlučilo da ove godine od prikupljenih sredstava ovoj porodici sagradi kupatilo. Druga porodica koja će kolo pomagati u 2019. je majka poginulog borca Bosiljka Rakić iz Paramija. Majka Bosiljka u prošlom ratu izgubila je sina Radenka, dok joj je drugi sin Milenko ratni vojni invalid. U ovoj porodici, osim Bosiljke i Milenka, koji je teško obolio, još su i njegova supruga i sina žive u trošnoj ruševnoj kući u dvije prostorije bez kupatila i vode. Zahtjev za pomoć ovoj porodici stigao je od opštinske boračke organizacije sa naznakom hitno rješavanje stambenog pitanja. Gostima je prikazana i video prezentacija porodica kojima je kolo pomagalo prošle i kojima namjerava pomagati ove godine. Dukat u krofni ove godine pronašao je dugogodišnji donator Radivoje Radivojević, koji je, iako nema obavezu za to, na licu mjesta darovao protivvrijednost dukata. Veliko mi je zadovoljstvo, hoću da kažem za dobar zlatnik koji je simbol Svetoga Save, a ta ideja koju je on imao da se odrekne svega onog zemaljskog, kada je imao vladarsku titulu, imao somatrinu bogatstvo, imao, da kažemo, ta dvorska bogatstvo, on se odrekao i otišao u monaštvo. To je za naš današnje vrijeme vrlo nerazumljivo, da u vremenu kada su sve ove vrijednosti hrišćanske izgubile svoju važnost, kada je duhovnost izgubila mogućnost, nama bi trebalo da bude inače cilj u tome da budemo u tom nekom najvišem na svemu tim idealima. Sveti Sava je stvarao u bezvremenu i mi bi trebali da sledimo njegov put. Hvala puno. Darivanjem tradicionalne svetosavske krofne u kojoj je dukat sa likom Svetog Save na samoj zabavi prikupljeno je 3804 marke. Osim tih sredstava na ime donacija za pomoć socijalno ugroženim porodicama Trivičević i Rakić, privrednici sa područja opštine Prnjavor, udruženja i pojedinci su na ime svetosavske krofne uplatili 1077 maraka, a opština Prnjavor donirala 2000, što je ukupno za ove porodice 6881 marku. Na samoj zabavi prijavili su se i donatori koji će donacijom sanitarnog materijala pomoći opremanje kupatila za porodicu Trivičević, kao i donatori preduzeće Tehnoplast i sveštenstvo Srpske pravoslavne crkve, koji će za ove porodice donirati stolariju. Svetosavsku zabavu svojim učešćem ove godine podržali su članovi javne ustanove muzičke škole Konstantin Babić Prnjavor. Goste je zabavljao bend Slatki greh, čije su angažovanje na ovoj zabavi pomogli također donatori kola preduzeće Komerc Mali, Mladex Pak, Armako i Automoto društvo Prnjavor. Organizaciju zabave pomogao je i hotel Novi Nacional. Čuj glas svog roda, srpskoga naroda. U Centru za kulturu Derventa održana je Svetosavska akademija u organizaciji Svetosavske omladinske zajednice, na kojoj je istaknuto da je Sveti Sava primjer požrtvovanosti i nesebičnosti. U Derventi je održan Svetosavski bal prosvjetnih radnika, čiji domaćin je bila osnovna škola Đorđo Panzalović iz Osinje. Ovogodišnje druženje okupilo je veliki broj učitelja, nastavnika, profesora te ostalih zaposlenih u osnovnim i srednjim školama, Centru za djecu i omladinu sa smetnjama u razvoju budućnost, a prisustvovali su mu i načelnik opštine Milorad Simić sa svojim saradnicima, pravoslavni sveštenici i mnogi drugi gosti, koji su zajedno sa domaćinom prilomili slavski kolač. Nadam se da je ovaj događaj postao tradicija i da će naredne generacije prosvjetnih radnika, a i naših učenika, nastaviti svetosavskim putem. Ovim putem želim da se zahvalim svima koji su pomogli u organizaciji večerašnjih druženja i nadam se da će i škola domaćin sljedeće godine nastaviti sa ovakvom manifestacijom. Derventa ne treba imati straha ako vidi kako dobro u obdaništu i jaslicama oblikujemo djecu za osnovnu školu. Kad iz osnovne škole u srednju pošaljemo dobro formirane đake,
kad iz srednje škole pošalju na fakultete, a mi imamo zadovoljstvo da imamo pozitivne informacije da naša djeca jako dobro uspijevaju diljem Bosne i Hercegovine, Srbije i dalje. Evo onda mi iz vlasti imamo obavezu više, a činimo to zdušno da obezbedimo tim mladim ljudima radna mjesta. Uloga domaćina narednog Svetosavskog bala pripala je osnovnoj školi 19. april iz Dervente. Mi smo domaćini sljedeće godine, svakako velika čast, zadovoljstvo, ali i obaveza. Ali sam sigurna da ću ja to zajedno sa svojim kolektivom dobro uraditi i da ćemo biti dobri domaćini. Svetosavskoj svečanosti prisustvovao je i direktor Republičkog pedagoškog zavoda Republike Srpske Predrag Damjanović. Sve škole u Republici Srpskoj ovih dana obilježavaju, ali evo ova opština već 10 godina obilježava zajedno sve osnovne i srednje škole i to je dobra prilika da se zahvalimo i načelniku opštine koji to sve podržava i mislimo da je ovo najbolji način obilježavanja gdje su uključeni i učenici i nastavnici, vidim i roditelji i lokalna zajednica, ali nama iz Republičkih institucija uvijek drago kad dođemo i ovako nečemu lijepom pristupujemo. Inače, škola domaćin Đorđo Panzalović iz Osinje ima 230 učenika raspoređenih u 19 odjeljenja. Opština Derventa broji oko 250 prosvjetnih radnika. U organizaciji opštine Prnjavor prosvjetni radnici 8 osnovnih škola, 2 srednje i škole za osnovno i srednje muzičko obrazovanje obilježili su školsku slavu Svetog Savu. Zajednička proslava organizovana je 3. godinu za redom. Tradiciju obilježavanja školske slave Sveti Sava, koja potiče iz vremena našeg prvog svetitelja i prosvjetitelja, prosvjetni radnici nastoje da održe iz godine u godinu. U prijatnom ambijentu hotela Nacional u Prnjavoru organizovano je 3. praznično druženje prosvjetnih radnika iz 8 osnovnih, 2 srednje i škole za osnovno i srednje muzičko obrazovanje. Dogovor je bio i u ranijem nekom periodu da bi bila zaista lijepa tradicija da se zajednički okupe svi prosvjetni radnici naše opštine. Načelnik je podržao tu inicijativu, tako da evo 3. godina za redom se okupljamo. Veliko je zadovoljstvo da možemo zajedno ovdje da proslavimo našu školsku slavu. Znači, svi prosvjetni radnici naše opštine Prnjavor prigodno proslavljaju školsku slavu, zahvaljujući naravno prvenstveno načelniku opštine koji je u stvari i došao na tu ideju da nas okupi zajedno i da evo iz godine u godinu se družimo i da proslavimo na prigodan način našu školsku slavu. Što se tiče učenika i priredbe, od evo prošle godine moram da kažem da su i da je prosvjeta u stvari na neki način tražila da naši učenici budu dio akademije, tako da smo mi od prošle godine izdvojili najbolje učenike sa najboljim radovima i pridružili se akademiji. I evo, u petak je to bilo jako lijepo i učenici su dali svoj maksimum. Predsjednik aktiva direktora osnovnih škola Svjetlana Gajić izjavila je da je zajednička proslava svojevrsni doprinos u nastojanju da se očuvaju tradicija i ime prvog srpskog prosvjetitelja. Smatramo da ovo lijepa prilika da se zaokruži obilježavanje Svetoga Save koje je počelo u petak u svim osnovnim školama, u većini osnovnih škola, pa sa Svetosavskom akademijom koja je bila u petak naveče, Svetosavskim balom Kola srpskih sestara i ovim večerašnjim druženjem. Načelnik opštine Darko Tomaš čestitao je prosvetnim radnicima školsku slavu, izrazivši nadu da će zajednička proslava biti organizovana i narednih godina. Zadovoljstvo mi je da po treći put zajednički proslavljamo školsku slavu svih škola i ono što je ranije bio slučaj jeste da se slava obilježavala u svakoj školi posebno, ali zadnje 3 godine zajedno sa svim direktorima dogovorili smo se da se to na jedinstvenom mjestu zajedno organizuje i evo već po treći put tradicionalno i ono što mi je posebno drago jeste da svake godine sve veći broj prosvjetnih radnika dođe ovdje, bude zajedno. Slavski kolač prelomili su predsjednik aktiva direktora osnovne škole Svjetlana Gajić i protojerej Duško Drinić. Među gostima zabavi organizovane povodom Dana Svetog Save bio je i Predrag Damjanović, direktor Republičkog prosvjetnog pedagoškog zavoda, Zlatan Klokić, ministar za europske integracije i međunarodnu saradnju, sveštenstvo Srpske pravoslavne crkve, kao i mnogi drugi gosti. Zaposleni u derventskim ustanovama koje se bave vaspitanjem i obrazovanjem djece, školsku slavu Svetog Savu su po 10. jubilarni put obilježili zajedničkim druženjem na Svetosavskom balu u Centru za kulturu.
Najljepše pjesme i priče posvećene prvom srpskom arhijepiskopu, prosvetitelju i učitelju Svetom Savi odjekivale su Centrom za kulturu na Svetosavskoj akademiji koju je priredila Svetosavska omladinska zajednica zajedno sa Dervinskim školama i Centrom za djecu i omladinu sa smetnjama u razvoju budućnost. Protojerej Stavrofor Dalibor Đekić, koji je držao ovogodišnju besedu o Svetom Savi, istakao je da je ova godina posebno značajna jer Srpska pravoslavna crkva proslavlja 8 vjekova od autokefalnosti. Svetoga Savu mi proslavljamo i doživljavamo i kao velikog duhovnika, prvog srpskog prosvetitelja, naučitelja, ali isto i u tom političkom smislu on je jako, jako, kako sam i rekao večeras u svojoj besedi, Sveti Sava radio za srpski narod što mnogo drugih za 100 godina ne bi toliko uradilo. On je u Svetosavskoj besedi rekao da je u istoriji rijedak primjer da sin poglavara i gospodara zemlje ostavlja sjaj i bogatstvo vladalačko samo da u narodu svome od što veće koristi budi. On je znao da srpski narod se nalazi na toj jednoj granici kultura između istoka i zapada i znao je da će se štošta prelomiti preko srpskih leđa. I on je to jeste bio cilj da na tu vjeru nakalemi to narodno pravoslavlje, narodnu vjeru, i tako jeste do dan danas sačuvano. Svetosavskoj akademiji prisustvovali su sveštenici Srpske pravoslavne crkve, zamjenik načelnika opštine Dervinta Siniša Jeftić, direktori osnovnih i srednjih škola i drugi gosti. U programu su učestvovali učenici Centra za djecu i omladinu za smetnjama u razvoju budućnost, učenici osnovnih škola Nikola Tesla i 19. april, te učenici Srednjoškolskog centra Mihajlo Pupin i stručne i tehničke škole. Djevojčica Metohija, četvrto dijete u porodici Radovanović u Kostajnici. Prva je beba koja je dobila novčani dar od anonimnog donatora sa područja Doboja. Ovoj porodici sredstva sa čestitkom uručena su ove nedelje. Metohija je rođena 8. januara, krštena je na Bogojavljenje. Četvrto je dijete u porodici Radovanović i prva djevojčica. Pored male Metohije, Radovanović imaju 3 sina, Milorada, Zorana i Mihajla, koji idu u 4., 6. i 7. razred. Kako su supružnici rekli, zajednički su se dogovorili da ćerki daju ime Metohija, njegujući srpsku tradiciju. Pa kad ne možemo imati neko veće bogatstvo, makar imamo tu porodicu, djecu, to jeste neko veliko bogatstvo. Pa naravno da jesam, najbitnije da je porodica zdrava, uvijek se zaradi, bude se i može se preživjeti, daleko koliko je da ne može. Ja radim tako po selu svašta, imam traktor i radim građevnu dosta, tako išao sam par puta malo lani po 20 dana, tako negdje. Uglavnom snađem se uvijek, ko će raditi uvijek ima posla. Damjana i Daniel su se zahvalili donatoru koji je darovao njihovu mjezimicu sa 2000 maraka. Iznenađeni su bili kada su čuli da se u današnje vrijeme neko odlučio da daruje toliku sumu novca. Majka Damjana ispričala da sve obaveze oko 4 djece uspije obaviti. U tome veliku pomoć ima od sva 3 sina. Slušaju djeca, dječaci su inače dobri, pomažu nam ovdje oko bebe. Dobro, sve dobro. Kad smo saznali da nosimo curicu, bilo nam je izrazito drago, pošto imamo 3 dječaka. Beba je dobro, zdrava, napredna, slušamo, dobri smo. Anonimni donator koji nema nasljednika, a tokom života je zaradio novac, odlučio je da svaki bračni par u Zvorničko-Tuzlanskoj eparhiji, koji od 1. januara dobije 3. i 4. dijete, nagradi sa po 2000 maraka. Dijete također mora biti i kršteno. Mala Metohija je prva beba koja je dobila ovaj novčani dar. Dobili smo dosta poziva, rekao sam, ovdje sam i naglasio 3. i 4. dijete. Dobijamo pozive koji imaju 5 i 6 djece. Nažalost, toj djeci donator je odlučio da pomaže samo 3. i 4. djetetu, novorođenom od 2019. godine. Za sad nemamo poziva i nemamo dokumenata od te djece. Znači, nama se dostavljaju kućna lista i krštenica iz crkve, tako da za sad nismo dobili validnih dokumenta. Dobili smo dosta pisama koja nažalost ne ispunjavaju uslove. I ovom prilikom zamolio bi sve imućne ljude da se uključe u našu akciju i daruju 3. i 4. dijete po svojoj slobodnoj volji kako bi pomogli tim roditeljima. Metohija, simbolično ime,
za sve nas ima dosta emocija. Pozitivno bi bilo kada bi se u darodavce upisali i drugi humanitarci, čime bi akcija mogla da se proširi i obuhvati još veći broj djece. U okviru aktivnosti Ombudsman u vašem gradu, ombudsmani Bosne i Hercegovine Ljubinko Mitrović i Jasminka Džumpur službeno su posjetili grad Prijedor i pored razgovora sa gradonačelnikom razgovarali i sa građanima grada Prijedora. Razgovoru s ugrađanima prethodio je sastanak ombudsmana sa gradonačelnikom Prijedora Milenkom Đakovićem, tokom kojeg je bilo riječi o pitanjima od značaja za ostvarivanje ljudskih prava i dosadašnjoj saradnji. Tokom boravka u Prijedoru ombudsmani su posjetili i Centar za socijalni rad ovom gradu. Mi smo kao grad izuzetno otvoreni za sve oblike saradnje. Razmijenili smo mišljenja o mnogim pitanjima. Tvrdnja je gospode ombudsmena da nema previše žalbi vezano za problematiku koja se tiče grada Prijedora, ali postoje nekoliko otvorenih pitanja. Ja se gostima zahvaljujem, cijenim da smo kao ljudi razmijenili iskreno sve ono što je i urađeno i što će se dalje raditi u gradu Prijedoru. Dio njihovih saradnika je već u razgovoru sa građanima u kancelariji u gradskoj upravi, tako da će kompletan na neki način snimak rada gradske uprave biti pred očima i ombudsmena, a i OSC-a, i ja očekujem i dalje kvalitetnu saradnju i rješavanje pitanja koja su ostala otvorena u gradu Prijedoru. Kako bi građanima olakšali pristup institucije ombudsmana kao mehanizmu za zaštitu njihovih prava, u prostoriji gradske uprave Prijedor, ombudsmeni sa saradnicima bili su na raspolaganju građanima Prijedora koji se žele obratiti ovoj instituciji radi pružanja pomoći i zaštiti njihovih prava i sloboda. U Republici Srpskoj, odnosno u Bosni i Hercegovini, ovo je moja druga posjeta u posljednje dvije godine. Naravno, ne treba zaboraviti ni rukovodstvo Skupštine grada Prijedora na čelu sa gospodinom Jakupovićem. Jedan sjajan sastanak danas također, sastanak na kome smo otvorili neka pitanja, ali ono što ja moram reći direktno iz institucije, dakle, ni na jedan upit koji je u prethodne tri godine došao, koji smo poslali mi iz institucije, onda smo na gradskoj upravi i gradu Prijedoru dobili smo odgovor, dakle, na sve jedno pitanje. To govori o saradnji, izuzetnoj saradnji, izuzetnom kvalitetu i siguran sam da ćemo ovaj sastanke nastaviti i u budućnosti. Da zaključim nekoliko stvari koji su otvoreni, gdje stoji prostor za dalju saradnju, su prije svega pitanje memorializacije kao jednog problema koji nije samo posebno izražen u gradu Prijedoru zbog toga što se govori o spomeniku ubijenoj djeci, ali memorializacija kao takva i kao značajan faktor pomirenja treba da bude jedan okvirni zakon na nivou Bosne i Hercegovine kojim će se definirati položaj žrtava torture i treba to riješiti pitanje za sve druge gradove. Drugo značajno pitanje koje ombudsmani prate u već duži niz godina je pitanje pristupa električnoj energiji u povratničkom dijelu Kozarca i naravno obaveza poštivanja Ustava kada govorimo o jeziku, jer se mora jednako ustavna odredba primijeniti na sva tri konstitutivna naroda. Ako govorimo o jeziku bošnjačkog naroda, onda govorimo o jeziku srpskog i jeziku hrvatskog naroda. Vjerujem da ona saradnja koju imamo sa gradom Prijedorom u proteklih godina će biti nastavljena i stoji činjenica koju je gradonačelnik izneo da u odnosu na grad Prijedor nema značajnije žalbi osim ovim kojima sam govorila. Navedena aktivnost ombudsmen u vašem gradu realizuje se u saradnji sa misijom OEPS-a u Bosni i Hercegovini, a ima za cilj da se sagleda stanje ljudskih prava na terenu i omogući građanima da se obrate institucije ombudsmena za ljudska prava Bosne i Hercegovine. U Muzeju Kozare u Prijedoru svečano je otvorena gostujuća izložba Antička zbirka Muzeja Republike Srpske, a autor izložbe je Milka Đukić, muzejski savjetnik iz Muzeja Republike Srpske. Riječ je o izložbi tematskog karaktera kojom bi javnost bilo predstavljeno kulturno-istorijsko nasljeđe iz perioda rimske vladavine na prostorima Bosne i Hercegovine. Inače, izložba predstavlja nastavak saradnje Muzeja Kozare i Muzeja Republike Srpske, saradnje koja je i u prethodnom periodu uglavnom kao rezultat imala zanimljive i poučne sadržaje. Naši posjetioci se vjerojatno sjećaju izložbi Doba viteštva Janka Vračara i
grad od Sedefa i Željeza Bratislava Tajinovića, također izložbe koje organizovao Muzej Republike Srpske i koje su na poprilično zadovoljstvo naših posjetilaca bile postavljene u Muzeju Kozare. Izložbom su obuhvaćene arheološki spomenici rimske provijenencije, otkrivene na prostoru Bosne i Hercegovine ostaci rimskih puteva, kamena plastika, keramičke posude, fragmenti od keramike i stakla. Evo mi danas iz Muzeja Republike Srpske u Prijedoru u stvari predstavljamo izložbu, arheološku izložbu Antička zbirka Muzeja Republike Srpske. Inače, ova izložba je otvorena u Muzeju Republike Srpske još 2017. za dan muzeja 26. septembra i stanovništvo Banja Luke imalo je veliku priliku, dakle u velikom broju je došlo da pogleda ovu izložbu i jednostavno ovdje se može vidjeti mnogo fragmenata, mnogo arheoloških spomenika, mnogo, dakle, miljokaza, ostataka puteva iz perioda rimske vladavine, što znači da to govori o rimskom kulturnom nasljeđu na našim terenima Balkanskog poluostrva. Također, što se tiče ove izložbe ovdje u Muzeju Kozare, ja želim reći da je nama posebno zadovoljstvo što ostvarujemo jednu saradnju između, znači, naše centralne institucije kulture Muzeja Republike Srpske i regionalne institucije kulture Muzeja Kozare, tako da ćemo mi kroz određeno vrijeme mnogo izložbi, dakle, razmijeniti i što se tiče Muzeja Republike Srpske i što se tiče Muzeja Kozare. Dio zbirke iz arheološkog odeljenja koje je bilo prezentovano na arheološkoj izložbi 26. septembra 2017. godine. Malo da kao što je kakvim se radimo za predmet. Znači, predmet su potiču sa arheoloških istraživanja sa područja Bosne i Hercegovine, sa lokaliteta Kastela, Haništa, Ramića, Griča, Pauši i sa lokaliteta Glavice, Kalapić na području Glamuča. Znači, predmet su dospjeli u muzej od 72. godine putem sistematskih arheoloških istraživanja sa Kastela i Haništa i sa sistematskih istraživanja 1986. godine. Gostovanje ove izložbe u Prijedoru rezultat je dogovora o saradnji između Muzeja Kozare u Prijedoru i Muzeja Republike Srpske koji podrazumijeva razmjenu izložbi i rad na zajedničkim projektima u budućnosti. Olimpijska baklja mira, simbol Evropskog omladinskog olimpijskog festivala, stigla je u Banja Luku. Baklju je kajakašu Darku Saviću predao Nenad Vuković, gradonačelnik istočnog Sarajeva, grada koji će uz Sarajevo biti domaćin zimskog EJOF-a. Nakon što su juče u Rimu sjedištu Evropskog olimpijskog komiteta plamen mira preuzeli gradonačelnici gradova domaćina EJOF-a Nenad Vuković i Abdulah Skaka, baklja je danas stigla u Banja Luku. Pored predsjedavajućeg predsjedništva BiH Milorada Dodika i visokih zvaničnika Republike Srpske, dočekali su je i bivši i sadašnji sportisti Slađana Golić, Biljana Nedić, Mihajlo Čeprkalo, Darko Savić, Milorad Karalić, Lucija Kimani i drugi. Svi se slažu da je čast i zadovoljstvo dočekati olimpijsku baklju. Ja sam i 84. inače učestvovao u nošenju baklje koja je prošla kroz Banja Luku, tada sam bio, kažem, i učesnik. Evo ovoga puta sam dočekao baklju koja je vrlo značajna, mislim da je ovo jako dobro da se ovakve manifestacije održavaju na ovim našim prostorima, obzirom da ipak na neki način sport nam malo stagnira, ali smo zato dobri u organizaciji ovakvih takmičenja. Mislim da će biti ovo jako dobro organizovano, mislim da će ovo poslužiti mladim naraštajima i onim potencijalnim kandidatima koji će na olimpijskim igrama sljedeće godine već sigurno neko od njih učestvovati, jedno dragocjeno iskustvo, a svakako dragocjeno iskustvo i za ljude, organizatore koji su zaista, ono što sam vidio i pratim, da su dobro organizovani i da će to biti jedna od boljih manifestacija na ovim prostorima. Malo neobično osjećaje, zato puno donesti osjećanje kako kad smo mi bili na olimpijski, jako vrati one memoriju od taj vreme, što je jako lijepa osjećaj i za nešto ovako da kod nas u Republika Srpska ili u Bosni da se desi, baš je jako divna.
Gradonačelnici Sarajeva i Istočnog Sarajeva kažu da im je zadovoljstvo što će biti domaćini velikog sportskog događaja koji će okupiti sportiste iz više od 50 država. Iskreno vjerujem da će EOF biti do sad najbolje organizirani EOF od svih koji su iza nas, jer mi grad Sarajevo, Istočno Sarajevo smo zaista spremni za to. Želimo vjerovati da je ovo dobra platforma za sve nas, za sve mlade i da možemo pokazati da zajedničkim trudom, zajedničkom energijom možemo postići velike uspjehe. Za mene kao gradonačelnika Istočnog Sarajeva je važan dan. Mislim da je dobro što smo došli prvo u Banja Luku, u Republiku Srpsku, iz više razloga. Republika Srpska je u značajnoj mjeri pomogla održavanje ovog EOF-a, naročito kada su u pitanju borilišta u Istočnom Sarajevu i na druge načine, a prije svega financijski. Zadovoljstvo što je u Banja Luku stigla olimpijska baklja i to 35 godina nakon olimpijade u Sarajevu izrazio je i predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković. Svim takmičarima želim jednu fer i pošteno takmičenje, pobjedit će najbolji, ali se nadam da će među pobjednicima biti neko iz Republike Srpske i to bi bila želja i Vlade Republike Srpske da na neki način i na jedan takav način promovišemo Republiku Srpsku u međunarodnim okvirima. Zaista želim svim učesnicima ovog festivala da ponesu dobre uspomene sa naših olimpijskih planina i moram da konstatujem da nije u prilici puno zemalja, ni u Evropi pa čak i u svijetu da se pohvali da je imalo priliku da organizuje olimpijske igre, a samim tim da ima i olimpijska borilišta. Ponosna sam što olimpijska baklja ponovo gori na ovim prostorima i što smo mi evo danas domaćini jednog izuzetno značajnog događaja. Prije svega iskoristila bih priliku da pozdravim naše istaknute sportiste, naše olimpijce i da izrazim vjeru i nadu da će Republika Srpska i u budućem periodu da iznjedri nove olimpijske šampione. Republika Srpska, Istočno Sarajevo i Jahorina će biti odlični domaćini mladim ljudima, mladim sportistima iz brojnih zemalja svijeta, koji će, sigurna sam, u budućnosti u Republiku Srpsku se vratiti ne samo kao sportisti, već i kao turisti i to će za nas također biti jedan veliki uspjeh. Krajnje odredište Plamena mira je olimpijski stadion Asim Ferhatović Hase, gdje će 10. februara biti otvoren EJUF. EJUF 2019. bit će održan od 9. do 16. februara u Sarajevu i Istočnom Sarajevu, a učestvovat će sportisti iz više od 50 država sa više od 1100 takmičara i 750 članova delegacija nacionalnih olimpijskih komiteta. Vlada Republike Srpske je za EJUF izdvojila 4 miliona maraka, od čega 2,5 miliona za infrastrukturu i 1,5 milion za organizacioni dio takmičenja. U Prnjavorskom centru za kulturu u četvrtak je održana manifestacija pod nazivom Prnjavor Fashion Night 2019. U okviru navedene manifestacije organizovan je izbor za Miss Prnjavorske regije 2019. Prnjavor Fashion Night 2019 bilo je veče mode i glamura, a na podijumu Prnjavorskog centra za kulturu predstavilo se 12 djevojaka. Tokom ove manifestacije održan je i izbor za Miss Prnjavorske regije 2019. te je za Miss proglašena Dragana Sančanin, dok je prva pratilja bila Sandra Šestić, a druga Leila Suljagić. Stvarno mi je jako drago, mislim, emocije i sve, uglavnom stvarno je bilo predivno, savršeno, jedno divno iskustvo, nešto novo, nešto što svaka djevojka kad je mala zamisli da bude da li pred svjetlima, da li pred kamerama, a ovo je stvarno jedan san i ostvarenje jednog sna. Revija je održana u organizaciji modne agencije ABC Models, a Prnjavorčanima su se predstavile i djevojke koje su zaštitna lica ove modne agencije. Sve djevojke su nosile kreacije Butika Gracija iz Prnjavora, istakla je Ljiljana Krulj, predstavnik direkcije Miss BiH, dodajući kako ovo nije prvi put da imaju saradnju sa opštinom Prnjavor. Naravno, bilo je do sada saradnje sa Prnjavorom, jako uspješne saradnje. Ovdje su organizovali i Miss Dijaspore. Saradnja se, ja se nadam, nastavlja. Ovo je zaista bilo uspješno veče. Naravno, svi koji vole nešto ovako, dakle, moda, glamur, ljepota i kultura, neka nastave da prate. Uskoro slijedi i Miss Brčko distrikta.
Prnjavoru se predstavila i Miss Brčko distrikta te Miss fotogeničnosti BiH za 2017. godinu Daliburka Popović, koja je uputila čestitku pobjednici te poželila joj sreću u daljem takmičenju. I želim da kažem da je ovo jedna velika manifestacija koja pruža mogućnost djevojkama da se predstave na najboljem pogledu i da predstavi svoje mjesto dakle dolazi. Također želim da naglasim da je ovo jedna, recimo, nova manifestacija koja se održava na našim prostorima, tačnije na prostorima Prnjavora. Održavala se također i prije i za Miss Dijaspore, ali ovo je jedna nova manifestacija koja će otvoriti ovogradskim djevojkama puno više nego što je do sada bilo. Sve one djevojke koje žele biti dio modelinga i naše agencije, potrebno je da se jave na castinge agencije koji se održavaju u nekoliko gradova, istakla je Popović. Da li su to dešavali u Sarajevu, u Tuzli ili u Beogradu ili u Zagrebu, od 16 godina pa nadalje također mogu i mlađe djevojke da se prijavim. Pokrovitelj Prnjavor Fashion Night 2019 bila je opština Prnjavor, a na manifestaciji je bio prisutan i načelnik ove lokalne zajednice Darko Tomaš. Ono što se trudimo jeste da različit spektar manifestacija se dešava na području opštine, ali evo Centar za kulturu jeste jedno od mjesta gdje se zaista dešavaju lijepe i pozitivne manifestacije. Jedna od tih jeste i ova večerašnja. Čestitam djevojkama koji su večeras bile izabrane, ali ono što moram napomenuti jeste da opština uvijek stoji iza aktivnosti koje provodi Centar za kulturu i nastavit ćemo tako i dalje. Tokom ove manifestacije u pauzama je održan zabavni program uz plesnu grupu iz Srpca te pjevača Josipa Nedića. I to bi bilo sve u ovo sedmičnom izdanju Panorame regije. Hvala vam za povjerenje i pažnju. Želim vam ugodan ostatak vikenda uz preporuku da i dalje pratite program televizije K3.